Poštovani gledaoci, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić boravi danas i sutra u Tirani, gde sa premijerima Albanije i Severne Makedonije Edijem Ramom i Zoranom Zajevom učestvuje na sastanku regionalne inicijative za saradnju Otvoreni Balkan. Predviđeno je potpisivanje ukupno 6 sporazuma, među kojima je i sporazum o uslovima za slobodan pristup tržištu rada na Zapadnom Balkanu. U Palati brigada u Tirani 21. decembra prvo će biti održan sastanak trojice zvaničnika i članova delegacija sa predstavnicima Atlantskog saveta na kome će se razgovarati o strateškom planu za Otvoreni Balkan 2022. Epidemiolog i član kriznog štaba dr. Predrag Kon kaže da se neprekidno reklamiraju dočeci nove godine na trgovima, a da to do sada niko u kriznom štabu nije ni odobravao ni podržavao. Prema njegovim rečima, doček je okidač za prenošenje virusa. I ove nedelje u svim osnovnim i srednjim školama u Srbiji učenici će nastavu pohađati neposredno. Tokom protekla 24 sata u Srbiji je zvanično registrovano 1029 slučajeva zaraze koronavirusom među 12.656 testiranih uzoraka. Od posljedice infekcije preminula je 31 osoba. Na respiratoru je 121 pacijent. Za posljednjih 6 dana u Starapazovačkoj opštini evidentiran je ukupno 41 novozaraženi, što je u proseku 7-8 osoba na dnevnom nivou. Iako je manje pacijenata u bolnicama, nadležni upozoravaju na oprez budući da u Srbiji još nije registrovan slučaj zaraze novim omikron sojem virusa koji širom sveta utiče na rast broja novozaraženih. Pripadnici saobraćajne policije u Sremskoj Mitrovici su prilikom saobraćajnih kontrola za vreme vikenda otkrili i sankcionisali 314 saobraćajnih prekršaja, od kojih 168 prekršaja prekoračenja dozvoljene brzine i 51 prekršaj nevezivanja sigurnosnog pojasa. Otkrivena su 34 vozača koji su upravljali vozilima pod dejstvom alkohola, a desetorici je određeno zadržavanje do istražnjenja. Apelujemo na vozače da ne konzumiraju alkohol ukoliko voze i da poštuju sve ostale saobraćajne propise u cilju svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Novi zakon o zaštiti potrošača, čija primjena počinje danas, ne može da reši sve stare i nagomilane probleme potrošača. Dejan Gavrilović iz Udruženja za zaštitu potrošača Efektiva kaže da će promjene neke male trgovce naterati da reklamacije potrošača rešavaju sa većom pažnjom. Dodaje da je napravljen spisak prekršaja zbog kojih će tržišna inspekcija moći odmah da uručuje trgovcima prekršajne naloge ako trgovac neće da primi reklamaciju ili ako ne izda potvrdu o reklamaciji. Novim zakonom je predviđeno i uvođenje registra ne zovi. Građani koji ne žele da ih telefonom uznemiravaju trgovci, moći će da se obrate mobilnom operateru sa kojim imaju zaključen ugovor i da od njega traže da budu upisani u registar. Božićni i novogodišnji praznici su na pragu, a po tradiciji razne vrste poklona i ukrasa mogu se kupiti i na tezgama od uličnih prodavaca. Zainteresovanih prodavaca za prodaju na centru Stare i Nove Pazove velika je i ove godine, saznajemo u javnom komunalnom preduzeću Čistoća, koje je nadležno za prodaju mesta. U ponudi je oko 70 mesta, a pred Božić po gregorijanskom kalendaru već od 21. decembra mogu se očekivati prvi prodavci. Prodaja mesta za praznik je počela još polovinom decembra. To je ustaljena procedura regulisana pravilnikom Čistoće sa kojom su zakupci upoznati, jer godinama se pojavljuju isti, kaže Jezdimir Ašćerić iz Čistoće, uz napomenu da svako može da ih kontaktira. Zakup 2 metra betona za prazničnu prodaju plaća se 2040 dinara. Za sve ljubitelje sedme umetnosti, Centar za kulturu Stara Pazova spremio je 5 projekcija za ovu i narednu nedelju. Komedija drama Dušana Kovačevića Nije loše biti čovek biće prikazana u Staroj Pazovi sutra od 20 časova. Glavne uloge u ovom ostvarenju igraju Vojin Ćetković, Branka Katić, Nenad Jezdić, Hristina Popović i mnogi drugi. Sinhronizovani animirani porodični film Čarolija meseca biće prikazan staropazovačkoj publici sutra
sutra od 18 časova, dok će Novopazovčani moći da uživaju u istom 24. decembra od 18 časova. 4 godine nakon što je obukao legendarni crveni kostim, Tom Holland pojavit će se po treći put na velikom platnu kao čovek-pauk u filmu Spider-Man, Put bez povratka, a staropazovačka publika ovo ostvarenje biće u prilici da pogleda 27. decembra od 20 časova. U vreme novogodišnjih praznika novo poglavlje u sjajnoj animiranoj franšizi iz kompanije Illumination stiže sa velikim snovima i spektakularnim hit pesmama. Drugi deo filma Pevajmo, u kojem će publika u Staroj Pazovi uživati 27. i 28. decembra, a 29. u Novoj Pazovi od 18 časova. U Staroj Pazovi je u subotu odigrana utakmica dostojna derbija 12. kola Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije, u kojoj su odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove savladale ekipu UBA sa 3:1. Jedinstvo je sa skorom 11:1 lider šampionata, dok je UB sa 8:4 na četvrtoj poziciji. U narednom kolu Staropazovčanke će odmeriti snagu sa odbojkašicama Železničara u Lajkovcu. Vreme sutra malo hladnije, ujutro slab mraz, u toku dana u većem delu zemlje umereno oblačno i suvo vreme, na jugoistoku i u planinskim predelima istočne Srbije oblačno, ponegde sa slabim snegom. Vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni. Najniža jutarnja temperatura biće do 1 stepen, a najviša dnevna sutra od 1 do 5 stepeni. Hvala vam što ste pratili vesti, ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno!